Armija upravo je počeo derbi 16. kola fudbalskog prvenstva Jugoslavije. Utakmica između Partizana i Hajduka, 71. susret ova dva tima u takmičenjima za prvenstvo Jugoslavije u fudbalu. Derbi utakmica ne samo zbog toga što su rivali u ovom susretu Partizan i Hajduk, već i zbog toga što trenutno oba tima zauzimaju visoka mesta na prvenstvenoj tabeli. Partizan je drugi sa istim brojem bodova, 22, kao i vodeći Dinamo, Hajduk je na četvrtom mestu sa 17 bodova. Evo sastava timova za današnju utakmicu. Na golu Hajduka je Pudar, u bekovskom paru su Cukrović, Ćutuk. Evo i prve šanse, udarac 1-0. Strelac, kapiten Vukotić. Dakle, prvi napad Partizana i 1-0, prvi minut utakmice. Zaista, niko nije mogao da pretpostavi da će se ovako brzo zatresti mreža, ali eto, fudbal je fudbal. Se nastavlja Vukotić, slobodan udarac, lopta do Klinčarskog. Klinčarski, dobar centar šut i promašuje loptu. Međutim, to je bilo 11 teren. Izgleda da je u ovoj gužvi, vidjet ćemo to svakako još jednom. Obratite pažnju, rukom je izgleda igrao Ćutuk, nehotično, ali Vukojičić je pokazao odmah na belu tačku. Da se tu zaista ne može. 11 terac, Trifunović i Pudar oči u oči. 22. 23. minut. Partizan vodi sada sa 2-0 i nema sumnje da već sada možemo konstatovati da će Hajduku biti veoma teško da ovakvu prednost anulira i eventualno dođe u poziciju da kući odnese jedan bod.